أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih kaže da na današnjici uzvišeni Allah je poslao obećanog Mesiju, imama Mahdija, koji je pod službom poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao hakam, to jeste sudija, i adl kao ispravni sudija. I taj hakam i adl je, njegova dužnost je da prikupi cijeli umet u praksi ispravnog učenja islama, i on je taj koji će da ukloni sve pogrešne interpretacije raznih muslimanskih učenjaka i da skupi umet kao jedno. I njegova dužnost je bila da uspostavi, znači, jedinstvo između muslimana. I na današnjici vidimo da muslimani iz raznih tih opredjeljenja ili pravaca se pridružuju Ahmedija muslimanskom džamatu i stotinama hiljada se pridruži svake godine. Kako god, Ahmedija muslimanska zajednica nije uspostavljena na razlikama raznih sekti ili pravaca ili grupa u islamu i zbog različitih tih interpretacija, ne. Radije ova zajednica je uspostavljena i uspostavio je ispravni sljedbenik i sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to prema predkazanju koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predskazao i prema obećanju uzvišenog Allaha. I ova zajednica koja je dala zakletvu i obećanje obećanom Mesiji alejhi selamu, ova će zajednica da zaustavi sve te prepirke ili razilaženje između, na primjer, Suni i Šija muslimana ili između bilo koje druge grupe ili sekte u islamu. I tako će im omogućiti da postanu ujedinjeni, jedan ujedinjeni umet. I mi ćemo postati taj jedan umet kad informišemo muslimane o istinskom učenju islama. I obećani Mesija alejhi selam je bio poslat radi ove svrhe, i radi ove svrhe je uspostavio ovu zajednicu prema naređenju uzvišenog Allaha. I da bi ispunio ovaj zadatak, uzvišeni Allah je objavio obećanom Mesiji da treba da ujedini sve muslimane pod jednu religiju. I onda kad se pridružimo zajednici i damo zavjet ili obećanje hilafetu, onda sve te dužnosti koje su bile date obećanom Mesiji alejhi selamu spadaju na svakog pojedinca koji se pridružio
zajednici da oni to onda ispunjavaju. Hvala uzvišenom Allahu. Ovo je zaista šta mi u zadnjih 130 godina radimo, ili ako smatrate od vremena kad je hilafet započet, onda mi to radimo u zadnjih 112 godina. Prije ovoga obećani Mesija je ispunjavao ove dužnosti. Ne samo da mi predstavljamo učenje časnog Kur'ana i Sunnet prema njegovim objašnjenjima, to jest od obećanog Mesija alejhi selama, mi to samo ne prenosimo na muslimane i mi ovo prenosimo i na nemuslimane, ovo prelijepo učenje Islama, i njih dovodimo u okrilje Islama. Onda zajednica obećanog Mesija alejhi selama je uspostavljena da zaustavi sve svađe i nemire, sve opozicije, sve sudove, sve poteškoće, i nastavljamo da širimo poruku mira i harmonije svima. Zaista mi nikada nećemo prestati da širimo istinu i žrtvujemo se radi ovoga. Mi se nikada ne svađamo i ne koristimo vulgaran govor, niti ćemo to ikada da uradimo. Ispravne zajednice od Boga, one uvijek imaju opoziciju i moraju da prolaze kroz mnoge poteškoće i neravnopravnosti, ali na kraju takve zajednice dobiju pobjedu od uzvišenog Allaha. Mi se molimo i, kao što sam ranije već rekao, mi ćemo da nastavimo da širimo poruku od imama vremena ljudima iz svake religije i u svakoj zemlji. Ali u isto vrijeme ja govorim svim muslimanima koji su ozbiljni, koji tragaju za istinom, i oni koji žele da zaustave sve nemire, i oni koji imaju znanje i razumijevanje. Razmislite dobro o ovome. Osim na samom početku Islama, poslije toga muslimani sebe nalaze uvijek u nekim nemirima ili poteškoćama, i to je jednostavno umanjilo njihovo jedinstvo. Ovih dana mi prolazimo kroz mjesec Muharem, prvi mjesec islamskog kalendara. Kad nastupi nova godina, mi jedni drugima čestitamo i donosimo ove lijepe želje i to, a kada dođe hidžretska nova godina, nažalost, jedni protiv drugih muslimani se svađaju. Zašto onda na početku nove godine da se tako ponašaju, da proljevaju krv jedni drugima i sve te svađe? Onda moramo da razmislimo u vezi ovoga i da donesemo promjenu u našim djelima, kako da donesemo muslimane da budu jedinstveni i kako da se zaustavi svaki nemir i svaki ekstremni pokret. I moramo da razmislimo zašto naš poslanik Hatamun Nebijin, pečat poslanika, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zašto je predkazao da kada bude veliki početni, znači uspjeh Islama, onda će biti period pada Islama. U isto vrijeme on je također dao radosne vijesti od uspostavljanja hilafeta, i to hilafet koji će se desiti na osnovi poslanstva. A muslimani najveći problem imaju u tome što bi trebalo nešto da nas ujedini kao jedan umet, a to jeste uspostavljanje hilafeta. To jeste hilafet na osnovi poslanstva. I taj hilafet će da postane znak uspjeha i jedinstva muslimana.
onda kada stanje svijeta nam pokazuje da znakovi koji su spomenuti u Kur'anu su ispunjeni ili se ispunjavaju ili su se ispunili, zar onda mi ne trebamo da tragamo za tim hakamom, za tim ispravnim sudijom i za ispravnim slugom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji može da donese kraj svim svađa i prepirki između suni, šija, muslimana i svih ostalih grupa u islamu, koji može da nas ujedini kao jedan umet. Nemojte da pratite oni takozvanu ulemu koji vas jednostavno utapaju. Veliku populaciju muslimana jednostavno utapaju sa sobom, sa svojim interpretacijama islama. Kad se znakovi ispune koji su spomenuti u časnom Kur'anu, koji su spomenuti u hadisima, onda je naša dužnost da tražimo koji je to način da se preporodi islam. Zaista mora biti neko ko je postavljen za ovo da ispuni. I mi Ahmedi muslimani vjerujemo da je to osnivač Ahmedija muslimanske zajednice Hazreti Mirza Gulam Ahmed iz Kadijana alejhi selam, kojima je data ova dužnost od uzvišenog Allaha i kroz kojega se islam jednostavno doživljava preporod. I kroz obećanog Mesiju alejhi selama ovi jednostavno konflikti i svađe to će da se dovede u mir. Onda ako mi posjedujemo pravo ispravno razumijevanje islama, onda mjesec Muharem za nas ne predstavlja samo tugu i da nam povećava neku ljutnju i tako nešto prema drugim muslimanima. I nemoj da to učinimo taj mjesec samo da mi ispoljavamo svoje neke emocije. Ovo mjesec treba da bude kada mi jednostavno pokazujemo ljubav jedni prema drugima. I mi moramo da praktikujemo ispravno učenje islama i moramo da pratimo toga kojem je uzvišeni Allah dao status hakama i adla, to jeste ispravnog sudije na današnjici. Jedino tada mi možemo da se smatramo ispravnim muslimanima, jedino tada možemo da učinimo da nas svijet slijedi. Jednom je obećani Mesija alejhi selam objasnio jednom učenjaku da moj status nije status običnog učenjaka. Moj status je status poslanika. Prihvati me kao onaj koji je poslan od Boga. I svi ove nesuglasice koje se dešavaju između muslimana mogu odmah da nestanu. Svatanje i objašnjavanje časnog Kur'ana od onoga koji je poslan od uzvišenog Allaha ovom svijetu, to je ispravna poruka tog islama i Kur'ana. Isto tako, autentični hadisi su oni za koje on kaže da su autentični hadisi. Ali ako to, onda pogledajte da li ikada ove nesuglasice između šija i sunni muslimana, da li će se onda ikada to da završi. Oni i dalje nastavljaju sa svojim. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, ako šija muslimani jednostavno govore ružne stvari u vezi prve trojice halifa, onda također drugi muslimani govore u vezi četvrtog halife ružne stvari. Kao na primjer da oni to pripisuju da je Hazreti Ali imao jednostavno njegove su misli bile samo kao na hilafet, ali da mu je to poremećeno zbog Ebu Bekra radijallahu anhu. Drugim riječima, kao da je Hazreti Ali žudio da postane halifa. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori,
jedino mogu da dobiju i da nađu istinu ako odbace ovo svoje ovakvo razmišljanje i mišljenje i prihvate mene. Ako ovi ljudi nisu svjesni, onda trebaju da budu svjesni da će svi ljudi da umru jednom. A kada se umre, ne možete ostaviti svoje grijehove. Obećani Mesija dalje govori, ako neko govori loše riječi i vulgaran jezik, kako onda da njihovo obožavanje i ti namazi budu prihvaćeni? Ili ako rade neka loša djela, kako onda da namazi njihovi budu prihvaćeni? Obećani Mesija dalje govori, zbog toga ja vama kažem i pozivam vas da dođete da čujete šta ja imam da kažem, tako da saznate istinu. Moja želja je da jednostavno odstranimo sve što je loše i da se pokajemo i postanemo, i da ljudi postanu pravi vjernici. Drugim riječima, jednostavno da se otkloni ogrtač svih inovacija i da se pokaje, jer jedino možemo postati istinski vjernici kada se istinski pokajemo. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, tog imama kojeg čekate, ja vam kažem, ja sam taj imam i dođite kod mene i uzmite svoj dokaz od mene. Ovo je realnost kroz koju osoba može da prihvati i da sazna svoju vjeru i da jednostavno zaustave sve konflikte i da nestane ego i da predamo sebe uzvišenom Allahu i da njemu se molimo i njemu se pokajemo. Ovo se jedno može desiti kad osoba ostavi sve, znači loše stvari i istinski se pokaje uzvišenom Allahu. Tada uzvišeni Allah podari osobi istinsku uputu. Obećani Mesija alejhi selam kaže dok je opisivao status Hulefaj Rašidin, to jeste prve četvorice halifa, on kaže: ja zaista znam i tvrdim da osoba zaista ne može da postane istinski vjernik dok ne postigne i ne posvoji kvalitete Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Osmana radijallahu anhu i Hazreti Alija radijallahu anhu. Da je uzvišeni Allah sa njima zadovoljan. Oni nisu imali ljubav prema ovom svijetu, prema dunjaluku. Radije dali su svoje živote na putu uzvišenog Allaha. I ovo je status, visoki status o kojem je obećani Mesija alejhi selam imao u vezi njih i govorio u vezi njih. I znači da bi postali ispravni vjernici, mora osoba prihvatiti ovu četvoricu halifa kao istinski primjer za sebe. I znači kad se to uradi, nema onda nesuglasica između bilo koje grupe. Onda glavno mišljenje Ahmedije muslimanske zajednice u vezi Hulefaj Rašidin, da su oni primjer za nas. I onda kad imamo ovakvo mišljenje, znači zar Ahmedije muslimanska zajednica nije takva zajednica koja će da stavi kraj između svih nesuglasica svih drugih zajednica, muslimanskih zajednica. I da mi držimo veliki status od svakog halife posle poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a obećani Mesija alejhi selam je detaljno na raznim mjestima govorio u vezi ovih halifa. Sada ću da predstavim neka pisanja od obećanog Mesija alejhi selama u vezi Hulefaj Rašidin, i tako da jednostavno i omladina i novi Ahmedi muslimani mogu da se obrazuju u vezi toga, u vezi vjerovanja i šta je obećani Mesija alejhi selam rekao u vezi ovih halifa. Obećani Mesija alejhi selam kaže, čak i u tom vremenu, znači u vrlo ranim danima Islama, u vrijeme Ebu Bekra radijallahu,
radijallahu anhu, tad je Muselma jednostavno skupljao ljude kao da im da liberalno neko mišljenje. Drugim riječima, on je davao lažne interpretacije islama. Jednostavno želio je da ima svoje pristalice. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: u ovakvoj situaciji Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postao halifa. I možemo samo zamisliti kakvo je tad bilo stanje i problematično stanje u to doba. Da tada Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije imao čvrstu vjeru i da nije toliko, znači, vjera bila dio njega zato što je proveo tolike godine uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi imao ogroman i težak zadatak i znači bio bi, što se kaže, shrvan. Kako god Sidik Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, on je bio najbliži ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, on je posjedovao morale poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegovo srce je bilo, znači, upotpunjeno sa istinskim islamom i istinskom shvatanjem i sigurnošću. I zbog toga poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem rijetko smo mogli naći osobu koja je bila ovako kao Ebu Bekr radijallahu anhu. Njegov cijeli život je bio islam. Obećani Mesija kaže: proučavajte to vrijeme i tu situaciju, to vrijeme kakva je situacija bila i proučavajte šta je sve Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu žrtvovao za islam. I obećani Mesija alejhi selam kaže: kad to sve proučite, ja čvrsto vjerujem da nije bilo Ebu Bekra posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da islam je imao vrlo malu šansu da opstane. To jeste da uzvišeni Allah je postavio Hazreti Ebu Bekra tad da jednostavno zaštiti islam. I on je jednostavno obnovio islam i oživio ga sa velikim treningom koji je on dobio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prenio na te ljude. I on se hrabro nosio protiv napada neprijatelja. Obećani Mesija dalje govori: obećani Mesija kaže kako je prelijepo onaj servis od usluga Ebu Bekra radijallahu anhu islamu sa svojim tim čvrstim vjerovanjem, kako je on jednostavno se suprotstavio svim tim koji su postali protivnici islama. I jednostavno ispunio je to obećanje koje je Allah dželešanuhu dao da će on jednostavno uspostaviti ravnopravnost i pravdu u rukama pravog halife. I znači ovo je bilo ispunjeno u toku njegovog hilafeta. I znači ono značenje od Sidik je jednostavno to ko ima tu iste osobine i kvalitet kao Ebu Bekr Sidik. Onda na jednom mjestu dok je obećani Mesija alejhi selam govorio u vezi halife Hazreti Omera radijallahu anhu, obećani Mesija kaže: da li ste vi svjesni velikog statusa od Hazreti Omera radijallahu anhu među ashabima? Njegov status je bio do te mjere kad se časni Kur'an objavljivao, bio je prema nekim usporedno prema njegovim mišljenjima. Naprimjer, kakvo je on razumijevanje imao, i časni Kur'an je tačno tako bio objavljivan. I možemo da vidimo u hadisu, prelijepim hadisima, da kaže: šejtan bježi i od sjene Omerove. Također u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je trebao da bude poslanik posle njega, to bi bio Hazreti Omer radijallahu anhu.
Onda isto tako u hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ti ljudi koji su prošli, koji razgovaraju sa uzvišenim Allahom, da u mom umetu treba takva osoba da se pojavi, onda bi to bio Hazreti Omer radijallahu anhu. Također jednom dok je obećani Mesija alejhi salam govorio u vezi Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Omera i Hazreti Osmana, obećani Mesija kaže: moj gospodar mi je objavio da Sidik, to jeste Hazreti Ebu Bekr, Faruk, to jeste Hazreti Omer i Hazreti Osman radijallahu anhu, oni su bili pobožni vjernici koji su bili izabranici uzvišenog Allaha i uzvišeni Allah im je dao velike blagoslove. Mnogi ljudi koji shvataju vjeru znaju sve ovo. Oni su ostavili svoje rodne grude radi zadovoljstva uzvišenog Allaha. Oni su bili prisutni u svakoj borbi. Nije im smetalo užasna toplota ljeta, ni užasne hladnoće zimskih noći. Oni su koračali putevima svoje vjere kao najmlađi omladinci. Nisu se opredijelili svojim ljudima ni bilo kome. Njihova najveće predanje bilo je prema svojoj vjeri i prema uzvišenom gospodaru svih svjetova. Njihova djela su opisana kao prelijepa djela nekih velikih bašči okićenim prelijepim ukrasima. Tako su njihova djela bile ukrasi njihovih karaktera. Huzur kaže: ja koristim ova pisanja obećanog Mesije iz arapskih prevedenih knjiga obećanog Mesije na arapski jezik, ali kada bude se prevodilo, znači ne odmah direktan prijevod, već nakon nekoliko dana kada MTA tim bude prevodio ove pisanja obećanog Mesije, trebaju da nađu tačno pisanje obećanog Mesije na urdu jeziku, jer jednostavno Hazur kaže: nisam siguran da prelijepe riječi koje je napisao obećani Mesija mogu da se prevedu. Dok je govorio u vezi karaktera i atributa Hazreti Alija radijallahu anhu, obećani Mesija alejhi salam kaže: Ali radijallahu anhu je bio pobožan čovjek ispravnog karaktera. On je bio voljenja osoba uzvišenog Allaha. On je bio jedan poglavica svoje ere, tog vremena u kojem se rodio. On je bio pobjednički lav Allahov, ispravnog srca, jedan vrlo velikodušan čovjek, jedan voljeni rob Allahov. Bio je znači bez straha, u borbama je znači bio toliko hrabar da nikada se nije pokorio neprijateljima. Živio je sa tolikim, svoj život sa tolikom skrušenošću i poniznošću. On bi davao svoju imovinu i svoj novac na siromašne i na putu islama. U borbi je toliku hrabrost koja se nije slabo se ikad mogla vidjeti i bio je toliko stručan sa mačem, ali u isto vrijeme vrlo je tihog glasa, govora bio, ali vrlo elekvantan i jednostavno nježan govor. Njegove riječi su dopirale u srce i jednostavno bi preporod radio nad njihovim umom. On je jednostavno bio tako dobar govornik i iz njega je ta neka svjetlost izlazila, ali kogod bi s njim se u govoru
natjecao ili tako, jednostavno niko nije mogao da postigne tu tako elekvantan govor. Svaki njegov atribut je bio predobar, pun dobrote. Obećani Mesija alejhi selam govori u vezi njegovog hilafeta i njegovog stepena, to jeste Hazreti Alija radijallahu anhu, da nema sumnje da je Hazreti Ali bio jedan ispravan uzor i za druge ljude. Je bio jedan veliki primjer za ljude, najbolji primjer u svom vremenu. On je jednostavno od Allaha to dobio da jednostavno prosvijetli to ljude, ali nažalost vrijeme njegovog hilafeta nije bilo mirno. Bilo je puno različitih konflikta i svađa. Ljudi su se razilazili u vezi mišljenja u vezi njegovog hilafeta i Ibn Abi Sufjan. I ljudi su ih smatrali kao da su oni dvije sjajne zvijezde i kao da su istog tog statusa. Ali činjenica je da je istina bila na strani Hazreti Alija. Oni koji su se borili protiv njega su bili oponenti i ljudi koji su se jednostavno odstranili od vjere. Obećani Mesija alejhi selam u vezi službe koju su prva četvorica halifa dali, obećani Mesija govori: vrlo je važno da vjerujemo da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, Hazreti Omer radijallahu anhu, Hazreti Osman, Hazreti Ali radijallahu anhu, da su oni bili istinski nosioci vjere, čuvari vjere. Za islam Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio isto kao drugi dolazak Hazreti Adama. Isto tako služba koju je Hazreti Omer i Osman radijallahu anhu uradili, pa mi bi imali vrlo teško da smatramo jedan ajet iz Kur'ana da je od Allaha uzvišenog, da oni se nisu za to potrudili i sačuvali ga. Obećani Mesija alejhi selam u vezi njih četvorice kaže: tako mi je Allaha, oni su bili takvi ljudi koji da bi potpomogli najbolje stvorenje, to jeste časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Oni su toliko ostali istrajni u borbama, gledali su ono što se kaže smrti u oči radi Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su odustali od svojih očeva, od svojih sinova i čak su se borili protiv njih. Oni su ulazili u borbe protiv svojih voljenih i odrubljivali bi njihove glave. Oni su dali sve svoje žudnje i želje, sve svoje blago i svoje živote ako je trebalo radi uzvišenog Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Unatoč svemu ovome što su oni dali od sebe, oni bi plakali i smatrali bi da njihova djela nisu dovoljna. Drugim riječima, nisu imali nikakav ponos prema ovim svojim ispravnim djelima. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: oni nikada nisu doživjeli jedan dug san, da se odmore i da se naspavaju. Oni bi samo malo spavali, eto da se njihovo tijelo malo odmori. Jednostavno odustali su od ovoga svijeta i onda kako neki mogu da kažu da oni nisu davali prava drugima i da su širili nered i nemir i nepravdu. Činjenica je da su oni ostavili sve ovo svjetske želje i da su se predali i pali ispred svog gospodara. Oni su bili ti koji su se kompletno dali na Allahovom putu. Onda ovo je istinsko shvatanje i učenje u vezi četvorice halifa koje nam je obećani Mesija alejhi selam objasnio.
I musliman se može samo nazvati istinskim muslimanom kad prepozna status i stepen ovih četvorce iskrenih Božjih sluga. Drugim riječima, kad se svi sastanemo kao jedan umet, a drugim riječima jednostavno nama nikako korist ne donose ove borbe jednih između drugih i nesuglasice. Onda na današnjici ako osoba želi da služi islam i želi da bude osoba koja će da pomogne islamu, onda to jedino može da se desi ako se osoba pridruži tom slugi Allaha dželešanhu kojeg je Allah uzvišeni poslao na današnjici radi ove svrhe. Kao što sam spomenuo ranije, mi prolazimo kroz mjesec Muharrem. Danas ili sutra će biti 10. dan Muharrema. I na ovaj dan šija muslimani jednostavno pokazuju svoje emocije u vezi smrti imama Huseina. I zaista na način na koji je imam Husein ubijen je bio vrlo grozan. I zaista na taj dan kada oni pokazuju emocije u vezi imama Huseina i u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu, oni također govore da naš džemat nije shvatio i razumio istinski status porodice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Halifatul Mesih kaže, Ahmedija muslimanska zajednica je uvijek odbacila ovo mišljenje. I obećani Mesija alejhi selam i spomenuo sam to neke detalje danas i možemo da vidimo koji je status i stepen Hazreti Alija radijallahu anhu bio kod obećanog Mesija alejhi selam. Ali u isto vrijeme mi smatramo trojicu drugih halifa da su oni ispravni. Ali u svakom slučaju prema pisanju obećanog Mesija alejhi selama, ja ću sada da spomenem prema njegovom pisanju koji je to bio status koji je obećani Mesija smatrao i nas podučio u vezi porodice časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I šta je on nas savjetovao, znači svoju zajednicu, obećani Mesija. U njegovoj knjizi Sirul Hilafe obećani Mesija alejhi selam piše u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu i njegove porodice. Hazreti Ali radijallahu anhu je uvijek savjetovao druge da jednostavno otklone poteškoće onih kojima je bila potrebna pomoć. Uvijek je savjetovao da se siromašni ljudi hrane. On je bio taj koji je imao veliku čast da bude bliski rob uzvišenog Allaha i također on je bio blagoslovljen da jednostavno shvata učenje časnog Kur'ana. I što se kaže, najdublje shvatanje časnog Kur'ana je posjedovao. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kaže da je vidio Hazreti Alija radijallahu anhu u viziji i obećani Mesija kaže on mi je dao komentar kao u vezi knjigu u vezi tumačenja časnog Kur'ana koja se zvala Znanje neviđenog i rekao mi je ovo su moje tumačenje ili komentari i sada to dajem tebi i raduj se onome što je tebi dodijeljeno. Obećani Mesija kaže ja sam ispružio svoju ruku i uzeo sam tu knjigu i zahvalio sam se uzvišenom Allahu, daravaocu svih dobrih stvari. Obećani Mesija kaže vidio sam da je njegov izgled bio
u tim kao proporcijama i nježnog govora, velikog moralnog statusa, vrlo brižljiv, ponizan i jednostavno iz njega kao zračila je taj prelijepa ličnost. I svjedočim da se sa mnom sastao sa velikom ljubavlju. I bio je svjestan i mog vjerovanja i također pozicije šija prema mom vjerovanju, ali on nikada nije pokazao svoje nezadovoljstvo prema mom vjerovanju, niti se okrenuo od mene. Umjesto toga on me je dočekao kao svoju najvoljenu osobu i sa istinskim zadovoljstvom, kao kad se iskreni prijatelji sastanu. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, on je bio u društvu Hasana i Huseina i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također s njima je bila prelijepa, pobožna žena visokog statusa. Ona je iz nje kao vidjela se neka tuga koju je pokušavala da sakrije i meni je bilo rečeno da je ona bila Fatima az-Zahra. Ležao sam dok je prišla meni, sjela je pored mene i bila je vrlo brižna prema meni, isto kao kad su majke brinu se za svoju djecu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ona se je tako brinula isto kao kad majka se brini prema svom djetetu. Kako god ovi islamski učenjaci koji imaju loše mišljenje, oni su jednostavno počeli da u vezi ovog pisanja obećanog Mesija alejhi selama, u vezi ove vizije, iznose razne besmislice, gdje je obećani Mesija alejhi selam rekao da Hazreti Fatima radijallahu anha je stavila njegovu glavu na njeno krilo. To je bilo u tom kontekstu kako majka jednostavno pokazuje ljubav prema svom djetetu. Ali kako da se objasni ovo onim ljudima čiji je zatrovan. I kad ovi obični ljudi, muslimani, ovo pročitaju, oni tada govore da neuzbila status Hazreti Fatime na ovakav način se kao umanjuje. Obećani Mesija alejhi selam objašnjava u svom tom dijelu da jednostavno to je bila ljubav kao majke prema djetetu. Dalje obećani Mesija govori, onda je meni bilo objavljeno da moja veza sa Hazreti Fatimom radijallahu anha je isto kao veza između sina i majke. I prošlo mi je kroz da njena briga za mnom je bila u tome da zbog toga što ću ja da prođem kroz progone mog naroda. I ovo je bio razlog zbog čega je njena tuga bila vidljiva. Onda su mi prišli Hasan i Husein i pokazali su veliku ljubav prema meni. Kao da smo braća i bili su vrlo pažljivi prema meni. Ova vizija je bila vizija poput onih kada sam bio budan. I ovo se desilo prije mnogo vremena. Obećani Mesija kaže, ja imam posebnu vezu sa Huseinom i Hazreti Alijom radijallahu anhu, o kojoj uzvišeni Allah jedino zna. Činjenica je da ja imam ogromnu ljubav prema Hazreti Aliju i njegovim sinovima. Ja sam neprijatelj onome koji je neprijatelj njihov. Kako god ja nisam nepravedan i nisam tlačitelj drugih. I ja ne mogu da se okrenem od onoga što je uzvišeni Allah meni objavio. I ja nisam onaj od onih koji griješe. Na drugom mjestu obećani Mesija kaže u ovoj kasidi koju sam napisao u vezi imama Huseina i u vezi Isa alejhi selama, ovo nije neki ljudski trud, ovo je uzvišeni Allah meni objavio. Najgora osoba je ta koja govori loše o ovakvim pobožnim osobama
Ja sam od tog mišljenja da osoba koja tako govori u vezi Hazreti Hasana radijallahu anhu i Isa a.s. u negativnom kontekstu može da ostane živa. Takva osoba će da jednostavno bude uništena prema riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija a.s. kaže: blagoslovljeni su oni koji razmišljaju i koji prihvataju Allahove naredbe. Riječ koje je obećani Mesija a.s. ranije naveo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je uzvišeni Allah rekao: onaj koji je protiv mog vali, to jeste mog prijatelja, ja proglašavam rat protiv takvih osoba. Ljepota vjere je kada neko u tajnosti govori dobre stvari, ne samo ispred drugih ljudi. Znači možemo da vidimo da obećani Mesija a.s. nije ovo samo govorio za širu javnost ili nešto. Možemo da vidimo da je on uvijek govorio sve dobro što se tiče Hazreti Alija i Hazreti Huseina i Hasana. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib piše: zbog ogromne ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija imao ogromnu ljubav prema porodici časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima. Jednom dok je obećani Mesija alejhi selam se odmarao na svom krevetu, pozvao je moju sestru i mog brata Mubarek Ahmed. To je bilo u mjesecu Muharemu i on je pozvao i rekao: dođite da vam govorim o mjesecu Muharemu. I onda je obećani Mesija njima ispričao u vezi ubistva Hazreti mama Huseina na vrlo tužan način. I dok bi im on to govorio, suze su mu tekla niz lice i on bi ih brisao svojim rukama. Kada je završio ovu priču, onda obećani Mesija je rekao: to je bila velika nepravda prema unuku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je uradio nečisti Yazid, kako god Allah je kaznio ove ljude sa svojom kaznom. Hazreti Nawab Mubaraka Begum sahiba radijallahu anha je također spomenula ovo jer je ona tad bila prisutna. Ona kaže: obećani Mesija se odmarao u svojoj bašči i mi smo donijeli, moj brat i ja smo donijeli kornjaču da pokažemo mu. Obećani Mesija nije obraćao pažnju na to, već je rekao: dođite da vam govorim o mjesecu Muharemu. I onda smo oba dvoje sjeli pored njega i tada je bilo prvih 10 dana Muharema. Obećani Mesija a.s. je nam počeo da govori o imamu Huseinu i njegovom ubistvu. Obećani Mesija a.s. je rekao: unuk časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je prvo nisu mu dali ni hranu ni vodu i onda su ga ubili u Karbali. I to su uradili jedni okrutni ljudi, jedni licemjeri. Obećani Mesija a.s. je onda rekao: tog dana nebo se postalo crveno i u roku 40 dana Božja kazna je stigla ove ljude. Jedan je umro od lepre ili gube, dok su drugi bili kažnjeni raznim drugim načinima. Kad bi god obećani Mesija a.s. spomenuo Yazid, uvijek bi ga spominjao kao nečisti Yazid. I dosta bi dugo govorio u vezi toga, ali uvijek bi postajao emocionalan. Suze bi mu tekle i on bi ih brisao svojim prstom. Kada osoba čuje u vezi ove okrutnosti, teško bude. Rečeno je kad neprijatelji ih okružili, Hazreti imam je Hasan krenuo prema rijeci Eufrat, ali on je bio zaustavljen i neko je ispalio na njega strijelu koja ga je pogodila
iznad njegove brade i ostavila je veliku ranu. I oni su ga onda napali sve dok on nije postao šehid. Prenosilac govori da prije nego što je poginuo i da je tada Imam Husein rekao, tako mi Boga, nikada nećete ubiti nikoga poslije mene, da smrt te osobe će biti kao prouzrokovati toliko nezadovoljstvo Allahovo radi toga. Onda Imam Husein radijallahu anhu rekao, tako mi Boga, ja sam te nade da će meni Allah podariti milost, a vas će postiditi. A i da će se osvijetiti za moju smrt na takav način da ćete biti zaprepašćeni. Kad je Imam Husein radijallahu anhu bio ubijen, onda kad je Imam Hasan bio ubijen, okrenuli su prema Imamu Huseinu i oni su počeli da okružuju i također su skidali marame sa glava žena i ubili su i njega. I onda je taj komandant rekao ko će da sa konjima pregazi njegovo tijelo, i 10 ovih su to uradili i njegovo tijelo je bilo izgaženo. Prema jednom hadisu ili prenošenju Hazreti Imam Husein je imao 33 rane koje kopljem probodene, 43 od mača i još od strijela. Njegova glava je bila odsječena i poslata guverneru i on je naredio da se ta njegova glava okači u Kufi. Ovo je bila ogromna okrutnost i najgori neprijatelji ovo ne bi uradili. Halifatul Mesih kaže, ja sam ovo ukratko spomenuo, kako god kad bi obećani Mesija alejhi selam govorio o ovome, suze bi mu tekle, koliko je on imao tugu u vezi ovoga. Da, kako neko može da kaže da obećani Mesija alejhi selam nije imao ljubav prema porodici časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili kao nesvatanje. Jednom kada je obećani Mesija alejhi selam čuo da je neko govorio loše u vezi imama Huseina, to je strogo osudio. Obećani Mesija je rekao, čuo sam preko kao kroz pismo da neki ljudi koji se kao govore da su dio moga džemata, oni su rekli da je Hazreti Imam Husein radijallahu anhu bio osoba koja je kao pobunjenik zato što nije dao bejat halifi kao tog vremena Jazidu, i oni kao tvrde da je Jazid bio na strani istine. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, neka su prokleti lažovi, i ja ne vjerujem da ovakve riječi jedna pobožna osoba iz mog džemata može da kaže. Ali onda sam pomislio da je zato što nekada šija muslimani provociraju i govore neke stvari, da je neko u reveltu iz mog džemata to rekao, ili da jednostavno kao kada na primjer neki muslimani kad kršćani govore loše u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni onda počnu da govori tako ružne stvari u vezi Isa alejhi selama. Ali kako god, u svakom slučaju želim da informišem svoj džemat da Jazid je bio taj koji je bio loših namjera, toliko okrutna osoba, i on je bio totalno u nedostatku svih tih dobrih dijela koje posjeduje pobožna osoba. Postati vjernik nije jednostavna stvar. U vezi takvih ljudi uzvišeni Allah kaže, Arapi kažu, mi vjerujemo. Reci, vi niste još povjerovali, radije recite, mi smo prihvatili islam. Obećani Mesija kaže, vjernik je onaj čija djela tvrde njihovu vjeru. I oni daju prednost Allahu iznad svih ovosvjetskih želja. Oni idu putem pobožnosti samo radi uzvišenog Allaha. I oni postaju tako predani njemu. Oni se odmiču od svega idol ili nešto prepreka da dostignu Boga.
Kako god Jezid koji je bio loše vjere, on nije posjedovao ove kvalitete vjernika. On je bio zaslijepljen ljubavi prema ovom svijetu. S druge strane, Husein radijallahu anhu je bio pobožan čovjek i bio je od časnih ljudi koje uzvišeni Allah očisti i ispuni svojom ljubavi, i on je bio jedan vođa dženneta. I da pomislite najmanje nešto u nekom lošem kontekstu protiv njega je vrlo fatalno za vašu vjeru. Njegova pobožnost, ljubav prema Bogu, njegov sabor, istrajnost, obožavanje, to je tako savršeni model za nas. I mi smo sljedbenici te upute koja je njemu data. Svaka negativa ili negativno mišljenje u vezi njega je totalno uništenje za našu vjeru, a svaka dobra stvar, dobra misao u vezi njega poboljšava našu vjeru. I reflekcija je kao kad osoba pogleda se u ogledalo. Obećani Mesija dalje govori: takvi ljudi su tajni u svijetu i jedino ih mogu raspoznati ljudi koji imaju tako vjerovanje kao oni. Oči svjetskih ljudi ne mogu vidjeti jer su ti ljudi toliko daleko od ovog svijeta. I zbog toga je i Husein radijallahu anhu ubijen. Jer njegov istinski status nije bio prepoznat. Da li je ikada svijet volio časne ljude u toku njihovog života? I kogod se usudi da nešto kaže protiv Hazreti Huseina ili ljudi časnih poput njega, ti ljudi postaju neprijatelji ili Allah dželešanu postaje njihov neprijatelj. Onda kako osoba kad ovo čuje može reći da obećani Mesija nije imao ljubavi prema porodici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Činjenica je da niko nije imao ljubav kao što je i shvatanje kao obećani Mesija alejhi selam. I obećani Mesija kad bi god šije na primjer nešto pretjerale, on bi im tako to objasnio i rekao, a također i Suni. I ovo je zaista bila njegova dužnost kao Hakam i Adel i kao širenje istinskog učenja Islama. I zbog toga Allah dželešanu je poslao obećanog Mesiju alejhi selama. Ali unatoč svemu oba dvije ove grupe i Suni i Šije su protiv našeg džemata, ali mi moramo da budemo vrlo strpljivi i da ispunimo one uvjete koje smo dali, znači bejat obećanom Mesiji alejhi selam. Da ćemo da širimo istinsku poruku Islama cijelom svijetu i da ćemo mi uvijek da držimo u svojim mislima primjer imama Huseina radijallahu anhu. Hazreti Muslim Maud u jednom od svojih stihova kaže: oni vas čine kao Husein, a postaju Jazid. Ovo je vrlo dobar deal za nas. Onda i pusti neka bacaju svoje strijele. Ako Bog da, naša žrtvovanja neće otići u propast. Obećani Mesija alejhi selam je jednom rekao: iako mi je bilo spomenut sam kao Husein radijallahu anhu, ali rezultat će da bude totalno drugačiji, jer uzvišeni Allah je propisao da ćemo mi biti uspješni. Pobjeda će biti ovaj put onih koji posjeduju atribute Hazreti Huseina radijallahu anhu. I znači na ovom vremenu kada je opozicija protiv nas, posebno u Pakistanu, mi se moramo moliti u ovom mjesecu, ali i uvijek mi moramo da se molimo. Moramo da se molimo i da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem što više. I što više se budemo molili i dovili Allahu dželešanhu, on će što prije nama podariti pobjedu i uspjeh. Također u ovim danima molite se posebno i za druge muslimane, jer oni proljevaju krv jedni drugima, a posebno 10. Muharema, kao što vidimo iz prošlosti. I vidimo da na taj dan napadaju na šije, mnogi budu ubijeni tad. Da im Allah podari zaštitu i da ove godine ne čujemo da muslimani su napali na muslimane. I da ovi muslimani shvate da pobjeda Islama je jedino moguća kroz obećanog Mesiju alejhi selama. I da njihov sav uspjeh zavisi da daju zakletvu imamu vremena, obećanom Mesiji alejhi selamu, i da uzvišeni Allah im podari da ovo shvate. Alhamdulillah,
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر